أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Hvala i zahvala Allahu Đalešanuhu, salavat i salam na njegova poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu, časne ashabe i sve one koji ga slijede na putu istine, na putu dini Islama do sudnjeg dana. Hvala Allahu Đalešanuhu koji nas je uputio na pravi put i salavat na njegova poslanika koji nas je podučio i koji nas je uputio kako da blagodati koje nam Allah Đalešanuhu daje na ovom svijetu učinimo vječnim, učinimo za nas korisnim i istinskim blagodatima i dobrom i na onom svijetu. Draga braćo i cijenjene i poštovane sestre, ovo odabrano vrijeme, mubarek mjeseca Ramazana, pored svih blagodati koje sa sobom nosi, je vrijeme kad mi, dakle, i u onom pogledu, dakle, naši ibadeta koji su materijalne prilike imamo mogućnost da učinimo dobro i da učinimo trajno dobro za sebe. Uzvišeni Allah Đelešanuhu nas daruje mnogim blagodatima, stavlja nam i na raspolaganje, mi ih uživamo na ovom svijetu, međutim, uzvišeni Allah Đelešanuhu nam daje mogućnost i upućuje nas da te blagodati učinimo vječnim i trajnim blagodatima. Koji je to način, draga braćo i poštovane sestre? Pa to je način uvakufljavanja, dakle, onoga što nam je Allah Đelešanuhu dao od imetka, vakufljenje vremena, slobodnog vremena koji nam Allah Đelešanuhu daje i vakufljenje truda. Naime, ideal naše vjere Islama jeste da blagodati koje uživamo dijelimo sa drugima, da budu opće korisne blagodati. Dakle, čovjek na ovom svijetu uživa u novcu koji mu je Allah Đelešanuhu podario, međutim, uzvišeni Allah Đelešanuhu traži da tu blagodat podijeli ili da je učini dostupnom i drugima. Primjer kako trebamo postupati sa brojnim blagodatima koje nam uzvišeni daruje, nalazimo u primjeru Allahovi Đelešanuhu poslanika. Dakle, Allah Đelešanuhu je svoje poslanike učinio najboljim stvorenjima, ljudima koji su bili potpuni, koji su bili savršeni. Također, nakon Allahovih Đelešanuhu poslanika, primjer za postupanje sa onim svim silnim blagodatima nalazimo i u primjeru najbolje generacije ljudi na ovome svijetu, a to je generacija ashaba Allahova Đelešanuhu poslanika. A nakon njih, naravno, i sve generacije naših dobrih prethodnika, dakle, od vremena poslanika, alejhi selam, pa do danas. Naime, imamo primjer, dakle, taj neprevaziđeni primjer, kad Omer, radijallahu anhu, jedne prilike uvakufljuje polovinu svoga imetka za potrebe muslimanske zajednice, za potrebe muslimana i pri tome misli ili pomišlja da je ovom prilikom pretekao i velikog Ebu Bekra. Međutim, istom tom prilikom ispostavlja se da je Ebu Bekr uvakufio čitav svoj imetak. Tad Omer odlučuje da se više nikad ne takmiči sa Ebu Bekrom kada je u pitanju darežljivost. Također imam onaj poznati slučaj kad su ashabi sa poslanikom alejhi selam došli u Medinu, učinili hidžru, bili su u potrebi za pitkom vodom, međutim, jedan bunar koji je posjedovao jedan od medinskih Jevreja stvarao im je problem jer su, dakle, morali po visokoj cijeni da plaćaju vodu sa tog bunara, a onda poslanik alejhi selam, nakon što nije mogao svojim nagovorima ili svojim traženjem izdejstvovati od ovog Jevreja da proda bunar, rekao je, obratio se muslimanima i kazao: ko od vas ili ko otkupi bunar pa ga učini vakufom,
obezbijedio je ili kupio je sebi džennet. A onda Osman radijallahu anhu dolazi do ovog jevreja i nudi mu, dakle onako diplomatski, da kupi samo polovinu tog bunara. Ovaj je to prihvatio naravno za dobru cijenu i prodao mu je polovinu bunara. Nakon toga Osman oglašava muslimanima da je svako drugi dan voda besplatna svim muslimanima, nakon čega ovaj jevrej uviđa šta je učinio i onda daje ili nudi Osmanu da mu proda i onu drugu polovinu bunara, nakon čega to ovaj ashab i čini. Imamo, draga braćo, poštovane sestre, još ogroman broj primjera, da ne kažemo bezbroj primjera, svijetlih primjera iz ove prakse ashaba. Evo, navešćemo još jedan. To je primjer ashaba Ebu Talhe, koji je bio vlasnik najvećeg broja palmi u Medini, najvećih bašća. I on dolazi poslaniku, alejhi selam, i kaže: poslaniče, ova moja bašća Burejha, koja je u blizini tvoje džamije, ja je činim sadakom, trajnom sadakom ili vakufom, pa se nadamo da Allah dželešanuhu nagradi. A poslanik alejhi selam mu kaže: čestitam ti, taj imetak će ti biti od velike koristi. Dalje, draga braćo, naša bliža prošlost, naši preci na ovim prostorima, na prostorima naše domovine Bosne i Hercegovine i našeg grada Mostara, također obiluje velikim, lijepim, svijetlim primjerima gdje su naši preci vakufili svoj imetak koji im je Allah dželešanuhu dao, koji su sticali naravno na halal način. Pa tako možemo lako primijetiti da su sve naše čaršije bosanske nastale kao sam vakuf. Jer taj određeni naš predak, dobrotvor, vakif, izgradio bi džamiju, nakon džamije izgradio bi uz nju dućan, bazar, kuhinju, medresu i sve ostale objekte koji znače jedno urbano mjesto, mjesto urbanog življenja, i tako su nastajale naše čaršije. S druge strane, imamo primjere vakufa gdje su naši preci vakufili novac za izdržavanje siromaha, gdje su vakufili posuđe za potrebe siromašnih muslimana u nekim prilikama, gdje su čak vakufili svadbenu odjeću ili što bismo danas kazali vjenčanice za siromašne djevojke koje su se udavale. Dakle, iz svih ovih primjera možemo biti duboko nadahnuti, istinski nadahnuti, da mi svoje imetke koje smo stekli na halal način, da svoje slobodno vrijeme koje imamo i koliko ga imamo, da svoj trud, svoju snagu, svoje zdravlje koje nam Allah dželešanuhu podario, da koristimo u ovom smjeru. Neko od nas možda nije dovoljno bogat ili nije uopšte bogat, nema novca, međutim ima slobodnog vremena. A zar nije neko kazao da je vrijeme novac? Dakle, uvakufimo svoje vrijeme u činjenju dobra svojim sugrađanima, muslimanima, onima koji su potrebni, uvakufimo svoj rad u korisnim projektima. Nemojmo, dakle, nikad pomisliti da smo mi u poziciji da ne možemo ništa po ovom pitanju raditi. Navešćemo jednu lijepu, finu predaju, hikaju, koja kaže da je u vrijeme jednog vladara, sultana, koji je naumio da izgradi, nanijetio da izgradi veliku džamiju, on zaista taj svoj naum počeo realizirati, unajmio najbolje majstore, platio ih po najboljim cijenama, čak on sam svoje lično vrijeme trošio ili ulagao u nadziranje tih poslova, sam pomagao u izgradnji te džamije i Allahovom odredbom je izgradio. Međutim, prije samog sabahskog ezana sa munare te džamije, koji bi značio početak obavljanja ibadeta Allahu dželešanuhu u njoj, uzvišeni Allah mu daje da usnije jedan san
u kojem on vidi da ima samo polovinu dobrog dijela od tog svog projekta. A onda on saziva učenjake, svoje pomoćnike i ministre, pa ih pita za tumačenje tog svog sna, a oni mu to tumače kao očigledno učešće još nekoga u tom njegovom hajratu. Toga je donekle uznemirilo, zatražio je od njih da ispitaju slučaj i nakon nekog vremena dovode jednu staricu, siromašnu, međutim dostojanstvenu, slabog tijela, za koju kažu, evo vladaru, evo sultanu, ona je ta koja je napravila učešće ili koja ima učešće u tvom hajrli projektu. Pita je sultan, pita je vladar, kako je ona to uspjela, kad je on nadzirao svaki korak, kad je on taj koji je završio ovaj projekat. Ona kaže, čula sam, plemeniti vladaru, da se gradi nova džamija, pa sam ja kupila 2-3 komada ili grumena kreča koji sam ubacila ili koji sam stavila na mjesto gdje je bio, dakle, materijal za izgradnju ove džamije. Sultan je shvatio šta se je desilo, da je ova starica, dakle, iz svoje mogućnosti, dakle, njena je mogućnost bila mala, ali da je izdvojila procentualno velik dio svog imetka da bi ovo učinila, pa joj je ponudio da otkupi to njeno dobro djelo ili taj njen udio. Međutim, ova starica, znajući kakav je sevap, kako je dobro uradila, to je i za zlato odbila. Draga braćo i poštovane sestre, ovo mubarek vrijeme iskoristimo da uvakufimo nešto od svog vremena, da uvakufimo nešto rada i da uvakufimo nešto od mala ili imetka koji nam je Allah dželešanuhu podario, jer ćemo samo tako taj svoj imetak učiniti trajnim, jer i hadis poslanika alejhi selama jeste kad Abdullah ibn Mesud dolazi do poslanika jedne prilike, pa ga zatiče kako uči suru Al-Hakumut Takathur, i govori poslanik alejhi selam da će ljudi reći, da će čovjek govoriti, moj imetak, moj imetak, pa će mu biti rečeno, ti od svog imetka nemaš ništa osim onoga što si pojeo pa time se okoristio, ono što si obukao pa to podarao, i ono što si udijelio ili uvakufio na Allahovom putu pa ga učinio trajnim. Molim Allaha dželešanuhu da ove dane mubarek Ramazana provedemo u njegovom zadovoljstvu i da steknemo sva dobra ovih odabranih dana, da zaslužimo Allahovu dželešanuhu milost, oprost i da nas uzvišeni sačuva džehennemske vatre. Amin, ja rabbel alamin. Assalamu alaikum.